U subotu je otvoren novi salon nameštaja kompanije Forma Ideale koji se nalazi u ulici Tuk Ugarnice 12, tačnije na Palićkom putu. Objekat se prostire na više od 1200 kvadratnih metara i u odnosu na starim, koji je bio manjih dimenzija, novi objekat nudi kompletan asortiman nameštaja i dekoracije za opremanje i uređenje doma. U ponudi je više od 220 različitih proizvoda koje odlikuje funkcionalnost, moderan dizajn i koji se uklapaju u savremeni način i stil života. Kraj avgusta i početak septembra vezani su za mališane koji kreću u školu, pa im je potrebno obezbediti sve ono što će im olakšati školske obaveze. U prodajnom objektu Forma Ideale su za te potrebe obezbedili posebne popuste za čak 200 artikala. Poput svih naših dosadašnjih akcija, i ova septembarska akcija poseban akcenat stavlja na jedan određeni sezonalnost, da kažem, u opremanju doma. Kao što znamo, u avgustu i septembru, početkom jeseni, to su dečije sobe, tako da se naša kompanija potrudila da tokom septembra ponuda dečijih soba zaista bude bogata i da cene budu pristupačne za svačiji džep. U ovoj kompaniji odlučili su da nagrade i decu, pa je specijalno zbog njih otvoren nagradni konkurs na temu dečije sobe i snova. Kreativni mališani će u narednih mjesec dana imati mogućnost da putem crteža pokažu kakvu sobu bi željeli da imaju. Također ja bih pozvao Subotičane da i u narednom periodu, dakle od naredne subote 8. naredne 4. subote, vrata našeg salona biće otvorena za sve učesnike nagradnog konkursa za decu. To je nagradni konkurs Moja idealna dečija soba, gdje će svi mališani, Subotici i okoline uzrasta od 6 do 10 godina sa svojim roditeljima moći da posete salon, predaju crtež svoje idealne dečije sobe, dobiju, svaki učesnik će dobiti određeni poklon, a tri najbolja rada u subotu 6. oktobra biće ovdje u salonu nagrađena trima vrednim nagradama. Povodom otvaranja salona za sve posetioce pripremljena su sniženja i do 50%, koja će važiti i danas tokom celog dana. Pored popusta, salon Forma Ideale nudi i redovne mesečne popuste. Sve zainteresovane očekuje i mogućnost kupovine na odloženo plaćanje bez kamate do 180 dana, uz brzu i efikasnu isporuku i montažu na području čitave Severne Bačke i Banata.